U organizaciji Mešejata islamske zajednice u Srbiji muftistva Sandžačkog i Medžlisa islamske zajednice Novi Pazar nakon akšam namaza u Ahmed Vojvoda, poznatio i kao Koračkoj džami, upriličena je svečano za sve vjernike povodom nastupajuće hidžretske 1440. godine, učenjem časnog Kur'ana, citiranjem brojnih ajeta i hadisa te učenjem ilahija i kasida u izvedbi hora novopazarskih imama. Brojni prisutni vjernici prisjetili su se hidžre Muhameda sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u Medinu. Glavni imam novopazarskog medžlisa, magistar Asmir Efendija Crnovršanin, uputio je riječi zahvale i dobrodošlice svima koji su tu da se ove odabrane noći, kako kaže, prisjete poruka i pouka poslanikove hidžre, uz dovu gospodaru da svaka nova hidžretska godina bude uspješnija i beričetnija od prethodnih. U novu 1440. hidžretsku godinu započeti kao pravi muslimani, kao pravi vjernici, onako kako to naša tradicija od pamti vijeka ovdje nalaže, Kur'an i Kerimom, pa ću zamoliti doktora Hafiz Efendiju da nam započne ovaj hajrli čin i ovu hajrli mubarek novu hidžretsku 1440. godinu Kur'an i Kerimom, moleći uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da nas prati Božja blagoslov i Božja milost od početka pa sve do kraja ove nove 1440. hidžretske godine. Prisutnima se obratio i magistar Enver Efendija Omerović u svojstvu izaslanika predsjednika Mešijata muftije doktora Mevluda Efendije Dudića, poručivši da je poslanik alejhi selam najbolji uzor čovječanstvu te da su njegovi životni postupci najbolji vodič svakom muslimanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao sve to, ali je bio strpljiv. I bio je strpljiv on, a i bili su strpljivi i drugovi njegovi. I bio je takvom tom stanju sve dok mu Allah dželle šanuhu nije dozvolio da hidžret učini. Dozvolio je prije svega njegovim drugovima i nekim od njegovih porodica i nakon toga je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem hidžret svoj učinio. Ono što je ovdje možda bitno da se u ovom momentu spomene, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao vođa vjernika muslimana nije on taj prvi koji je napustio Meku, već je bio zadnji taj koji je to učinio. I tako postupa pravi vjernik, tako postupa pravi musliman. On ne ide prvi i napušta mjesto, već ide zadnji. I to nije otišao osim nakon toga kada mu je Allah dželle šanuhu dozvolio. Svečanosti prisustvovali čelnici, uposlenici islamske zajednice te brojni novopazarski džematlije. Neka je mubarek olsu nova, 1440. hidžretska godina, uz dove gospodaru da bude uspješnija i beričetnija od prethodne.